Razgovaram sa gospodinom Ivanom Petkovićem, direktorom turnira osmog teniske nade Champions Ball, nezvaničnog prvenstva sveta, koji će se odigrati od sutra pa do 31. avgusta na terenima TK Haron na Dedinju. Možete li nam reći način prijavljivanja i koja deca dolaze u obzir za učešće na turniru? Dakle, kao što ste rekli, ovo su osme teniske nade koje su od ove godine porasle. Prethodne godina su obuhvatale decu do 10, odnosno zadnje dve do 9 godina. Bile su povezane sa teniskim turnirom Smirka Mall u Puli kao izborno takmičenje za predstavnika Srbije na tom takmičenju. Od ove godine mi smo postali deo svetskog sistema Champions Ball, koji je mnogo širi kontekst od same Pule. Obuhvata takmičenje na nivou celog sveta i ovaj turnir identični se održava ove godine u 25 zemalja. Obuhvata decu uzrasta od 9 do 16 godina. Mi smo ove godine za uvodnu godinu se odlučili za kategorije do 9 i do 11. I ovom prilikom možemo da najemo uvođenje sledeće godine kategorija do 13 i 15 godina. Ovaj turnir je međunarodnog karaktera, dakle otvoren je za svu decu, ali je izborni za učešće u Antaliji 16. oktobra za Srbiju, Crnu Goru, Makedoniju i Republiku Srpsku. Dakle, deca koja ostvare najbolji rezultat iz tog regiona stiču pravo za učešće na svetskom mastersu koji se održava u Antaliji ove godine, a pobednici turnira do 9 godina da predstavljaju Srbiju i naš region u Puli sledeće godine. Što se načina prijave tiče, mislimo da bismo što više olakšali, pogotovo deci koji dolaze sa strane, omogućili više načina prijave. Jedan je kao na tenis igrok takmičenjima, dakle lično, konkretno za kategoriju do 11 u sredu 26. od 16 do 18 časova, to je jedan način. Drugi način je mailom, uskeniranu uplatnicu i treći način je putem Champions Ball Srbija sajta, koji je deo svetskog sajta za nivo takmičenja. Postoji jedan link za online registraciju, tako da je moguće prijaviti se na tri načina i na taj način smo omogućili deci, kao što su već stigli naši gosti iz Engleske, Bugarske, Hrvatske i drugih zemalja, da ne moraju dolaze možda par dana ranije, nego da dođu danas ili eventualno sutra, to je za kategoriju do 11 godina u sredu, odnosno u četvrtak. Dobro, koliko dece će se plasirati u Antaliju? Da li samo pobednici? Po našem ugovoru, finalisti stiču pravo da učešće na tom svetskom mastersu. Dakle, može se dogoditi da neko državljana druge neke zemlje osvoji turnir, ali će se gledati najbolji uspeh dece iz našeg regiona, dakle ove četiri države koje sam malo prepomenuo. I koliko košta kotizacija? Kotizacija je stavljena na neki minimum nivo, pošto minimum nivoa za turnir ovog ranga, ona iznosi 20 eura i 2400 dinara. Dobro, hvala vam. Mi u ime našeg savjeta možemo reći da ćemo ispratiti što detaljnije i rezultate i razgovarati sa učesnicima da bismo i popularizovali tenis među tim najmlađim kategorijama. Hvala vam puno. Eto, vidimo se uz večer. Doviđenje.